Dobrodošli, gledate još jedan autoservis. Evo nas na početku u pomalo neobičnom ambijentu. Danas smo naime gosti samoborske obitelji Kodrić i je najmlađi član Martin, 15-godišnji Martin, zapravo vrlo uspješan kartingaš. Ako za Martina Kodrića do sada niste čuli, to znači da niste zapravo dobro pratili što se događa u europskom kartingu. Jer Martin zapravo sve svoje sportske uspjehe, a koji su najbolje ilustrirani sa samo jednim dijelićem ovih prekrasnih priznanja pred nama, ostvaruje na raznim europskim stazama. Martin je u kartingu koliko dugo, reci mi? 7 godina. 7 godina. Što si u tih 7 godina konkretno postigao? Evo, ovdje su pehari, ali ajmo to pretočiti u neke konkretne rezultate. Pa, evo, vidite ovdje, ovo su znači pehari sa VSK utrka, drugčije rečeno World Series of Karting. Onda imamo tu pehare sa CIG FIA utrka, imamo Andrea Madruguti trofi, pehar, onda imamo dolje Industrials trofi, to je isto jedan kup u Italiji, onda imamo engleskog prvenstva i ja mislim da je to tu. Reci ovako, mnogi kada kreću u utrke od najmanje dobi, a ti si odrastao zapravo uz brata koji je već napravio svoje uspjehe u hrvatskom autosportu, mnogi kreću od nekih hrvatskih zapravo trka i prvenstava. Ti si zapravo odmah de facto krenuo na vanjske trke, kako to? Pa, počeli smo voziti u Sloveniji, onda smo našli znači, Matijaža Jurkovića s kojim smo si onda postali dobri prijatelji, ajmo reći, i onda nas je on uveo u trke, znači Rotax i Euromax. Onda smo tamo počeli, onda smo otišli na svjetsko prvenstvo jer sam pobijedio slovensko prvenstvo. Tamo sam se plasirao jako dobro, onda smo otišli na testiranje sa Intrepid KF3 timom i tako je to sve počelo. Znači, odmah si pokazao jedan talent. Pa, ajmo reći, da. Voziš zapravo u strahovitoj konkurenciji. Ljudi to ne znaju, ali na svim spomenutim trkama zapravo sudjeluju najbolji mladi vozači svijeta. Dakle, to su oni iz kojih će se kasnije regrutirati vozači formule, razni drugi disciplina u automobilizmu i slično. Pretpostavljam da i ti imaš nekih krajnjih ambicija. No, idemo se malo posvetiti ove sezoni i razlogu zapravo zašto danas razgovaramo s tobom. Sezona 2013. započela je prošloga vikenda, tamo smo te popratili sa kamerom na talijanskoj stazi La Conca prvi VSK. Kako je bilo zapravo na početku sezone? Pa, bilo je uzbudljivo, u treninzima srijeda i četvrtak smo bili jako brzi, u petak u kvalifikacijama bili smo na 3. mjestu, znali smo da možemo bolje i to smo pokazali u subotu, pobjedivši dvije kvalifikacijske utrke i na jednu zadnju smo na 3. mjestu završili. Imali smo samo 3 boda i to nas je stavilo na prvu poziciju u predfinalu. No, u predfinalu napravio sam jednu grešku koja me koštala cijelog vikenda i prve pozicije, te sam u predfinalu završio na 22. mjestu. I u finalu sam startao 22. i završio sam 11. i probio sam se napred jako brzo, ali opet sam se došao do kontakta. Ali bili smo brži 2 desete od svih i to je po meni, ja sam bio zadovoljan zato što smo svima pokazali da smo veliki konkurenti za ovu sezonu. Voziš za britanski tim, u dogovoru sa tim timom ste odredili što ćeš voziti ove godine. Dakle, VSK je samo jedan zapravo tip natjecanja, ima tu i razne druge stvari. Dakle, koliko je to sve zajedno ukupno natjecanja kroz sezonu? Pa, to je oko 20 utrka, znači imamo VSK Master seriju, Euro seriju, to su po 4 trke u svakoj seriji, imamo onda tu pojedinačne trke Winter Cup, imamo Trofeo Andrea Margutti, onda imamo CIG FINA trke, znači svjetsko prvenstvo 2 utrke i europsko prvenstvo 2 utrke. Prilično ambiciozno, to se uglavnom vozi na kojim stazama po Italiji, ali i drugi. Pa vozi se, znači imamo CIG FINA utrke se voze, jedna se vozi u europsko prvenstvo, se vozi jedna u Italiji, jedna u Španjolskoj. Svjetsko se vozi jedna u Engleskoj u PF-u, a druga se vozi u Bahrainu. Onda imamo Master seriju, to se vozi u La Conchi, Sarnu, Lignanu i Castelletu. I imamo Euro seriju koja se vozi isto La Conca, Sarno, Genk, to je znači Belgija i Zuera, Španjolska. Kako bismo našim gledateljima što bolje ilustrirali s kim se ti zapravo boriš, kako ti je to točno konkurencija? Dakle, koliko vozača uopće dolazi, imate taj sustav kvalifikacija da bi došli uopće do finala?
Pa na trci, kako koje, znači u VSK Master seriji ima oko 50 vozača, na Euro serije, naravno Euro serija i veći je broj, tu ima oko 70, a na svjetskom i na europskom prvenstvu je već ima oko 100, preko 100 vozača. Nemaš kompleksa jer s tobom rame uz rame su i recimo juniori nekadašnji svjetski prvaka. Pa ove godine vozi, znači Mick Beš, Beš to je znači Schumacherov sin i on vozi u KF3 kategoriji. Zanimljivo. Kad smo već kod slavnih vozača, ko su ti uzori? Pa definitivno najveći uzor je Ayrton Senna, onda tu i Raikkonen, Alonso, ima ih još. Gdje se vidiš jednoga dana kad završiš sa kartingom, s obzirom da imaš 15 godina, pretpostavljam da imaš neku ideju za kasnije? Pa naravno, svima cilj, ja mislim, koji voze karting i to i koji žele ići dalje da je Formula 1, ali ne znam kako će stvari stajati. Za sad ide jako dobro, a poslije ćemo vidjeti. Nadam se da ću doći do svojeg najvećeg želja, ajmo reći. A od ostalih autodisciplina što te zanima? Pa IndyCar bi bio do lijepo da vozi se, onda bi bio DTM bi bio dobar, možda neki Porsche kup i tako dalje. Dobro, vidit ćemo. Nadamo se da ćete ove godine pratiti sreća kao što je to bilo prethodnih godina. U dobroj si formi. Kako zapravo postižeš biti u dobroj formi s obzirom na svu tu količinu putovanja i ono najvažnije, kako živiš onaj drugi dio života za tineđera svojih godina, recimo škola? Pa, kaj se, šta se tiče kondicije i tog svega, imam znači trenera svoga kojeg se kad sam doma, kad u slobodno vrijeme, naravno imamo kondicijske treninge i pripremamo se. A škola, puno izostaje mi sve, ali imaju puno razumijevanja i ja se isto trudim dosta, tako da ide dobro. Martin Kodrić potpuno je dakle posvećen svojoj sportskoj karijeri i to je odlično. Pratit ćemo ga cijelu ovu sezonu i nadamo se da ćemo imati puno razloga za osmijeh na kraju iste.